Ilija Petković je više puta naglasio da mu je bilo krivo što se ili nije vratio i, ili sa vama ili što nije do kraja ostao sa vama, iako je to bila vaša lična odluka. Kako vam sve to sada deluje, e, naročito kad se ima e, u vidu i to da je to teška tema i da li ste o tome i razgovarali posle toga? Pa s obzirom da je prošlo 15 godina, malo pre sam rekao da ne volim da pričam to o prošlosti, ali ajde, to je neka tema koja nikad nije ono obrađena do kraja. Pod broj jedan, mene niko nije vratio sa svetskog prvenstva. Ja sam sam do odluku. Mnogi su to iskoristili kao evo, on je sam do odluku. On je sam odlučio, to je kao privatna reprezentacija. Ja poznavajući svoga oca najbolje od svih ljudi, od svih novinara, nenormalno ponosan čovjek i nenormalno pošten čovjek. Ljudi kad bi znali neki moj istorijat kroz moje igranje tada, da ne napominjem sad u svakoj druge rečenice, sam bio repestivac Jugoslavije, ali to opet moram da provučem i da kažem. Ja sam jedini iz te generacije reprezentacije Jugoslavije koji se nije skidao u, u svom klubu. Ja, ja nisam sedan ni na klupi. I stalno mu izgovor bio šta će drugi da kažu, šta ako neko kaže. A, tadašnja reprezentacija Jugoslavije je bila od momaka koji su 90% napravili svetske karijere. Stvarno, stvarno smo bili izabrani onako na, na, na što se kaže onako krem dela krem tada ovaj te mladosti Jugoslavije i stalno mi smetalo što na primjer Sava Milošević je bio na klupi pa uđe, je bio na klupi pa uđe. Uh, Jovićević u Dinamu igra, pa ode u Real Madrid, on je među prvima i ovaj otišao u, u, u inostranstvo. Šarić je bio kasnije kapiten, uh, Panata Nikosa i svi su, svi su igrali. Svi su se nekako tu onako, mi smo svi bili mladi 17-18 godina, ali svi su se, bez obira što tada bila stara Jugoslavija i bilo igrača sa 28-30-32, onako u prvom timu koji su u to vreme slovili za imena u Jugoslaviji. Poznavajući svoga oca, ako me je pozvao, bi ja sam Nekako smo tada pričali, ja, ja sam nekako pokušavao kao da se nešto pravdam ljudima, je stvarno, znate, kad je neko protiv vas, šta god da mu kažete, on će uvek da nađe neku nit, neku, neku stvar za koju će da se uhvati i da vam prebaci. Poznaveći svoga oca i one ljudi koji su ga znali, on je napravio nešto što se kosi sa svim nekim njegovim načelim u tom trenutku, da prevaziđe to šta će drugi reći kad sam ja pozvan. I ja, onda, ja sam onda bio ubeđen da sam ja zaslužio da budem pozvan. Ljudi ne shvataju, tada je napravljen prvi spisak sa koga je otpao Mirko Vučinić. Znači, Mirko je otpao, nije otpao prvi dan, otpao je kad je otpao. Ja sam naknadno pozvan. Mene da je otac teo da pozove, mene da ono ljudi što su pričali da smo mi nešto planirali, Pa ne bi mi gatali sad i gledali u pasulj, da li će Mirko da se povuči ili neće. Ja bi bio jel, na tom spisku, prvom spisku. Gde ovo sada što ste me pitali, da li treba da se vrati, nije treba da se vrati sa mnom. Ja sam don odluku u svojim. Ja sam don onako kako sam se osjećao. A, vidjeti onako ponosnog oca, kako su ga nazivali ovdje, Napoleonom. I posle prvog ili drugog dana kada sam stigao tamo, kada su krenuli svi ti ovaj natpisi po novinama, meni je bilo onako, prevazišao sam tu neku granicu sportiste. Ostavio sam sve to po strani i gledao sam oca koji tako po sat vremena šeta oko jezera. I sad to nije bila šetnja kao da razmišlja. A, njega je to mnogo povredilo. Ja sad ne tržim kao je sad povredili ste mi tatu, pa pustite mene i tatu moga da mi imamo svojih pet minuta na svetskom prvenstvu. Ne. Ja, ja sam odrastao onako... Odrastao sam na ulici, bez obzira što sam i gradsko dete i govorim nekoliko jezika i sviram klavir i nekako sve sam bio po pesu onako kako treba u to vreme da se dete bavi sportom, da svira neki instrument. Ja sam volao da odrastem kod baki i deke gore na voždovcu i nekako sam 90. godina, ko zna te 90. i ko zna voždovac, sve mu je jasno. I nisam neko ko je razmažen, nisam nikada bio u životu tatin sin. I privatno me pogodilo onako na što su sve ljudi spremni bili. Nekako sada mi je sve to mnogo jasnije. Ja nisam gledao ni život, ni futbal tako da kada sam se vratio, kada je prošlo par godina onako, tačno sam napravio presek jedan koje su me novinale pljuvali. Kad kažem pljuvali, baš su me pljuvali. Jedno je da vi imate mišljenje da se ne slažete s nečim i da stavite ili da napišete ili da kažete neke svoje razloge da nekoga vređate, da nekoga pljujete, da nekoga omalovažavate onako jasno, glasno, direktno, bez ikakvog povoda. Meni je to bilo, meni je to bilo nenormalno. Meni je trener bio Klaus Augenthaler. I ja sam isključivo zbog njega potpisao za Ninberg. On isključivo rekao da želi mene. Normalno meni je on uz barez je bio u to vreme pojam neki za, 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 za tu poziciju koju sam ja tada igrao. I rekao sam peške idem, bez obzira što ni financijski sam mnogo slabije prošao nego u Wolfsburgu, smanjili su mi platu, nisu imali. Ja sam rekao, uopšte me ne interesuje tada novac, idem kod Augen svašta. Pa gledao sam ga što treso se Bayern München, reprezentacija Nemački Ja sam neko koje sve žive futbalere na ovom svetu, da znao kako Svaku ekipu, svaki klub, sve sam stvarno znao i ovaj igrali smo protiv Bayern iz Mihena, To je tadašnja generacija Oliver Kahn, uh, Vini Sanjol, Big Sentin Lizarazu, Kofur, Helmes, Balak, Salih Hamidžić, uh, Berto, Elber, Pizarro. Uh, I daću vam sad jedan, samo, samo jedan primjer ovako pokazatelja, apropo svih tih stvari koje su mi se dešavali gdje su mi ljudi onako nekako kažem nisu pratili moju karijeru igračku ili im nije odgovaralo da je prate. A, mi smo tu utakmicu izgubili 2-1. Lucio je, pardon, zašto ovo govorim, Lucio je igrao centar halfa. I pred početak utakmice Klaus Augenthaler je izjavio kiker, najprodavaniji iz polske i nemačke liste koji izlazi sredom. Koliko nas nekada tempu u staroj Jugoslaviji, ko zna, znači o čemu pričam. Nastavna strana je bila, Klaus je bio u sredini, sa leve strane je bio Lucio i sa desne strane sam bio ja. I Klaus je izjavio Petković je za klasu bolji igrač od Lusija, To ćete vidjeti u subotu. Mi smo izgubili 2-1, Balak je dao dva gola, ja sam bio igrač u utakmici. Mislim da mi je to uz još jednu utakmicu moja najbolja utakmica u karijeri. Gde sam onako izdominirao, gde sam stvarno odigrao. I opet ću vam dati jedan veto to. Nikada nigde nisam to pročitao, ni da je Klaus izjavio, ni taj detalj neki su utakmice, niti da... Apsolutno. Ja kao da nikad nisam ni igrao futbol, nekako gledajući naše novinare. Ja kao da nikad u životu nisam igrao nigde futbol. Ne tražim, niti smatram za sebe da sam bio neka vedeta futbalska, ali stvarno mislim da sam igrao, barem u toj Nemačkoj, da sam igrao fenomenalno, da me niko to nije propratio. Jedan sam od redki koji, recimo, uz Olivera Kana kolo pre toga, jer sam iz Volsburga došao na pozemicu u Nienberg, imao privatan jedan konflikt sa trenerom tadašnjim Wolfsburga, Wolfom, gde je jedino Oliver Kahn, U svim novinama dobio samo za jednu ocenu više, odnosno u jednim novinama je dobio više jedinicu, ko zna nemački, ovaj, najbolja ocena je jedan, to je koliko kod nas desetka i onda ide jedan, jedan i po, dva, do šest. Šestica najgora kako kod nas recimo četvorka. Ja sam u deset od devet tih novina na nemački koji daju ocenu dobio ocenu jedan. Ja to nigde u životu nisam pročitao ovde, u... nigde, nikada, nigde, nikada. Za neki igrače koji je namjeste go, pisalo se po dva dana. Namjeste ga učestvo u akciji divno, centriro i tako dalje. Ovaj završi završio udarac s akcijom, prelepi i tako. Opet ne ulazim, svako ima pravo da, da živi svoj život kako god hoće i da se druži i da piše ko kako hoće. Pitali ste me za oca pa da ne pobegne mnogo teme. I kažem u jednom trenutku nekako sam vidio oca i meni je sve to nekako preraslo neki, pa ne mogu da kažem rat, bilo bi suviše grubo, ali lično sam sve to shvatio gdje sam vidio onoc i se kažem sebi, rekao, nije zaslužio Čale ovo. Ne znaju ga ljudi, ne znaju kroz šta prolazi, a opet sam nekako sebi rekao, ovo je moj san. Ja sam rođen 13.6.74. Taj dan je reprezentacija Jugoslavije igrala otvaranje baš u Nemačkoj protiv Brazila. Ja sam rođen 15 minuta pred utakmicu. I nekako sam u toj glavi rekao, pohvatao simboliku i rekao, veš, 32 godina, ajde, veš, Nemačka, rekao, da li ispunit će mi se neki snovi da, da brođe nam proslije na svetskom pravjenstvu, ima nešto, međutim, nema ništa. A, I donos sam odluku bio ja, 3-4 dana pre toga da se vratim i imao sam razgovor sa, sa Dekijem Stankovićem i sa Savom i bio je Đorđević, je bio iz Olimpijakosa. Da. I on kaže, ovaj, Duci, daj šta ti je, stani polako, je pusti, znaš kakvi su ali Sve kaže, znam, ali ovo prerasta već zbog čaleta mi, nije zbog mene. Stvarno nije zbog mene. Da je bio, bilo ko drugi da je bio selektor. Mogli se pišu koliko god hoće. Ali nekako sam se osjetio, ne znam, da mi suviše napadaju oca. I opet kažem, nisam razmažen, opet će neko pokušati da nađe neku paralelu pa da poveže, aha, razmažen, tata, sin, ne. Htio sam njega da zaštitim, da ima mirnu glavu. Nekako sam sebi Ako je bilo potrebe da nešto dokazujem, ali sam više volio da pokažem svim tim ljudima koji nisu pratili tu moju karijeru da eto tih devet dana sve te novinare koji su jel tada bili krem dela krem našeg sportskog novinarstva bili tamo, eto da se uvere sami ko sam ja i kakav sam bio igrač. I malo pre ste me pitali da li smo pričali uh, jedno smo samo pričali. Stvari koje sam mu tada rekao neću da pričam. Za sve sam bio pravu za sve sam bio u pravu. Uh, sad bi neko rekao, e pa reci ako si u pravu što sakrivaš, neću da kažem, eto, to je ost između meni i mog oca. Uh, Smetalo mi iz jednog prostorog razloga što su na taj način stavili mrlju na njegovu karijeru. Stavili mrlju na njegovu karijeru. A tek sada kada ga više nema, Nažalost, ja sam dan posle sahrane njegove završio u bolnici. Imao sam, ja sam se jedva spasao, eto, imao sam tešku upalu, oba plućna krila i onako sve je bilo skoro katastrofa za pozdravljanje, ali sam se, eto, ne znam, zahvaljujući kom ili čemu ja izvuko jedva. I onda kada sam skinut sa tog kiselnika, posle par dana nekako sam uzao telefon i onda čitao sve ovaj, te neke komentare vezano za svog oca koje tih 5-6 dana uopšte nisam ni hteo da čitam, niti bio u stanju da čitam. Hiljade komentara, nijedan loš. I onda je tamo nekad neko sebi dao za pravo da krenem na njega. Nekako mislim da... Bio je to jedan mladi novinar, sećam se iz Zalo redakcije, ko, se, evo, ko sada ga vidim. 21 godinu imao. I ja sam njega pitao, sad je 2006, ja sam igrao 2001. Na primjer u Nemačke. Šta ti znaš o meni iz Nemačke? Kaže, ne znam ništa, išao sam u srednju školu. I ti si dao sebi zapravo, ne, ne smatram da sam, ali opet govorim, novinarstvo nekom morate da budete, Jel? spremni za napad, spremni za hvaljenje, ali ako je već napadno da morate da imate mnogo više materijala za neko pljuvanje i da mi dajete neke argumente. Ne sad da ste vi meni dužni, ali ako me toliko dana već pljujete i ako ja vama postavim pitanje na konto čega vi mene pljujete, morate da date na konto toga, toga i toga. Ja imam svoje mišljenje, stojim, naša redakcija stoji iza tog i tog mišljenja, mi mislim ovako, zbog toga, toga, toga i toga. Svi koji su pisali loše o meni i o mom ocu, a uzimajući mene kao nekoga jel, koga treba da sruše, da bi ne znam šta se tamo posle izdešavalo, nisu ništa znali o meni. Mislim, jednostavno ja ih nisam interesuo. Ja opet kažem, nisam možda imao tada karijeru. Ja, opet sad, a, ja sam igru Spartaku iz Moskve koji je tada i koji je dan danas jedan od najboljih, jer ko što je nekad zvezda sad sticam u sa sticam okolnosti desilo se Spartakom šta se desilo, ali tada je bio najbolji ruski klub. Ništa niko nije pisao meni. Ja sam dao Proglašen za drugi gol prvenstva. Skoro sa 40 metara neki slobodan udarac je bio evrogol. Ja nikada to nisam vidio ovdje da je pušteno. Ja nisam igrao futbol pre 50 godina pa kao nema snimka, nema kako da se pošalje tako dalje. Primera radi. Nikada nigde. Moj prvi gol u Bundesligi je bio, uzeo sam loptu svojih 16 metara i završio u golu. Sedam igrača sam prešao. Ja nikada nigde vidio. Kasnije je nešto bilo na SOS, ali je bila neka kamera, sačuvam je Bože, neki snimak je bio, ono, sećam se da je video traka neka bila, pa znate ono kad ide pa ono malo kao isprekidan, ono sivo, sivo, baš kad prolazim ono je sivo, rekao, de baš sad, rekao kad prolazim ovu trojicu odjednom, ovaj, nikada ništa. Da li vam se dešavalo u klubu da se ljudi čude zašto se ili gde ste pre igrali, recimo i u Nemačkoj, ja eto, Mundijel je bio u Nemačkoj, igrali ste i u Nemačkoj, Da li je bilo šoka i kod ljudi za koji su stvarno znali ko ste i kako igrate i šta ste? Mene je jednom samo iznadilo bile je preteska utakmica baš te 2002. godine. Sećam se igrala su u bremenu. Selektor je bio Savićević. Mi smo tada bili kao, nazovi hit, tog prvog dela Ninbege smo slovili kao kandidati za ispadanje, a završili smo prvi deo kao peti sa dva ili tri boda manje od trećeg. Zaista smo odigrali od odjednom smo krenuli da igramo fenomenalno. I bio sam ubiđen da ću biti pozvan. Rekao, igra se u Nemačkoj, Bremen, tu sam, mor, moraju da me vide ljudi. Nema, sve i da hoćeš, ne možeš da me ne vidiš. I sećam se, Rade Bogdanović je tada igra u Armeniji i, ovaj, i kaže, je li moguće da te nisu zvali? Ma rekao, evo vidiš, nisu. Nikada nisam bio taj da ja sad prozivam, da se ja javljam preko novina, da skrećem pažnju na sebe. Stvarno nikada nisam. Mislim, uvek sam nekako razmišljao, to su novinari, rade svoj posao, gledaju ko treba da me vidi, vidjet će me šta sad imam da se ja javljam, da ne znam, obaveštavam da li sam igrao dobro, nisam igrao dobro, kako je bilo i tako dalje. Ali, nažalost, u jednu ruku krivo mi je jer smatram da je bilo dosta stvari lepih koji su mogli da ljudi pišu o meni, Ne da bih ja imao sad neku zaleđenu tipa da se branim. Ja nemam od koga prvo da se branim. Niti imam potrebu, niti osjećam potrebu da se nekome izvinjavam što sam bio pozvan ili što me otac pozvao. Mislim, mora da me otac zove bio selektor. Šta sad da radim? Što mi je otac otac? sad sam trebao prestane da igram futbol? Ali mnogo mu je to teško palo. To je stvar koji je nekako... A, da mogu sada vratim vreme zbog njega, nikad ne bi otišao. Zbog njega da sam mogu iole ole da pretpostavim da će tako, da će tako krenuti. Mislim, znate, to je krenulo izvijem jednog čovjeka nebitno, ali tri novine su krenule da gaze onako ono kao što se kaže da su dobili istu direktivu. Kao na tri, četiri sad su krenuli. I e, dobro, eto, bilo, prošlo. Žao mi kažem to zbog oca, ovaj, odluka je bila samo na meni, isključivo je bila moja. Isključivo je bila moja. Jednom prilikom rekao treba sam da se vratim zajedno. Ja kažem Čale, to bi baš onda bilo ono kao naljutili smo se, jel mene neko kao napoji, sad kajmo sine, aj ti kući. Ljudi ne znaju, on imao jednu ovaj ponudu par dana pred, pred svetsko prvenstvo, abnormalno veliko, abnormalne suma novca bila iz, iz, iz Emirata, gde me je pitao i rekao mi šta da radim. Ja kažem Čale, ja šta god da ti kažem, znam da me nećeš poslušati. Znam da me nećeš poslušati. Uh, nekako uvijek je bio okrenut svoje zemlji. Strahovito teško je podno raspad Jugoslavije, Knin, tako dalje, skrnavljanje groba roditelja, šaranje kuće dole u Kninu. Uh, to mu je strahovito teško palo. I poznavajući njega, kažem, koga je poznavao, znao je koliko mu je teško palo, koliko je to teško prihvatio, tu nepravdu. Ja evo i dan danas kažem, meni je bilo mesto tamo. Gledajući kvalitet, pustite mi prezim. Kvalitet? Da, zaslužio sam da budem tamo. Ime, prezime? Da, dalo je mnogima za pravo da radi šta im je trebalo da radi i zašto sam poslužio da se pokrene neka lavina kao, ne znam, remećenje atmosfere i ne znam, dnevnog rada i mira počevši od spavanja i treninga i tako dalje. A opet malo pre sam rekao i ono što je kolega rekao da zna, garantujem da sam bio svuda najspremni igrač. Ja sam trenirao nenormalno mnogo, nenormalno mnogo sam posvećivao pažnje toj fizičkoj pripremi i dan dana treniram kao kao blesav, kao da i dalje igram, ali nije ovo neko pravdanje, nije ovo neko, ne znam da ja pokušam da budem nekom je dopadljiv ili ne. Ovo je jedna moja strana neke te priče o kojoj nerado pričam ili mi je to kažem žao zbog oca. Ne zbog sebe. video sam nešto, osjetio sam, krivo mi je bilo što možda eto, s te sportske strane nemam svjetsko prvenstvo, ali to je neka kruna karijere svakog futbolera. Ali eto, život desilo se šta se desilo. Nažalost, otca više nema te neke priče koje smo pričali su ostale iza nas. Nešto smo započeli skoro da pričamo baš pred njegovu smrt. Sve se to nekako tako izdešavalo kako se izdešavalo i eto.